Prvi svjetski kup u sportskom penjanju u sezoni 2023. u organizaciji Međunarodne federacije sportskog penjanja u japanskom Hachijojiju počeo je danas i trajeće do 23. aprila. Na ovom takmičenju najbolji penjači svijeta imaće priliku da ostvare bodove za plasman za kvalifikacije za Olimpijske igre Paris 2024. Srbiju u disciplini boulder predstavlja naša najbolja penjačica Staša Gejo. Polufinalna takmičenja u boulderu za žene biće održano sutra od 2 časa po srpskom vremenu, a finalna istog dana od 9 sati. Svetski kup je penjačima mogućnost osvajanja najvećeg broja bodova za svetsku rang listu, na kojoj se naša Staša Gejo trenutno nalazi na 7. mestu u disciplini boulder.